tkalje iz cele Srbije trebalo bi po peti put da se okupe na tkačkoj koloniji na Staroj planini naredne nedelje. Ove godine smo planirali to za period od 6. jula do 9. jula. Za sad ne odustajemo od ove realizacije, naravno pratit ćemo mere i ove preporuke struke, ali ukoliko bude moguće da to bezbedno realizujemo, očekuje nas uskoro i poseta ambasadora i poseta tkalja i zaista mislim da je ovo odlična prilika i za promociju Pirota, Stare planine, ali naravno i našeg najvećeg brenda, to je Pirotski ćilim. Tokom trodnevne manifestacije učesnice će biti smeštene u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci. Saradnje sa Damskim srcem i setnom mrežom planira se boravak tkalja u saradnji sa turističkom organizacijom u objektu u Dojkincima, gde bi one boravile od 6. do 9. a poseta diplomata se planira za 7. juli. Grad Pirot ovu koloniju tradicionalno organizuje u saradnji sa Nacionalnom alijansom za lokalni ekonomski razvoj, etnom mrežom, gradom Somborom i drugim partnerima, među kojima su i brojne ambasade.